Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Danas ćemo se baviti najaktuelnijim vestima vezanim za Partizan, reprezentativce Srbije i Crvenu zvezdu, tako da ne dužim puno. Odmah se prebacujemo na novosti. Danilo Pantić niti pregovara sa turskom konjom, niti Aleksandar Stanojević pokušava da vezistu Partizana dovede u taj klub. Turski medij objavio je da je Konjaspor kontaktirao crno-bele u vezi sa transferom veziste, te da čak i pregovori idu u pravom smeru. Međutim, nikakav kontakt niti je uspostavljen, niti postoji bilo kakvo interesovanje iz Konje za Pantića. Iskusni vezista je trenutno sa Partizanom na pripremama u Sloveniji i nema naznaka da bi mogao da napusti klub ovog leta. Fudbaler Partizana, Fuseni Diabate, nije sa ostatkom ekipe na pripremama u Sloveniji. Reprezentativac Malija navodno se pojavio u Beogradu u zakazano vreme i od čelnika kluba odmah je tražio isplatu dugova. Međutim, kako u najkraćem roku nije dobio zarađeni novac, Fuseni Diabate se spakovao i na svoju ruku napustio srpsku prestonicu. U međuvremenu su crno-beli ispunili sve obaveze prema odličnom krilnom ofanzivcu, ali on se od tada nikome ne javlja na pozive. Zbog toga i nije na Pohorju, gde parni valjak pod vođstvom trenera Igora Duljaja odrađuje završni deo priprema za novu sezonu. Da je momak rođen u Francuskoj nestao bez traga i glasa potvrdio je i šef stručnog štaba Partizana. Imao sam kontakt sa Diabateom, verujte i dalje ga zovem, nije mi se javio. Naći ću ga ja gde god se nalazi. Ono što znam, Partizan je izvršio sve obaveze prema njemu. Samo neka dođe, pričat ćemo, znate da se takve stvari ne dešavaju samo ovde, već i u većim klubovima. Kaznena pravila postoje, plati i to je to, rekao je Duljaj. Partizan je naciljao pojačanje u Bosni i Hercegovini, ali izgleda da od transfera Almedina Zivkića iz Sarajeva neće biti ništa. Crno-beli su poslali zvaničnu ponudu klubu sa Koševa, međutim, ni Zivkić ni Sarajevo nisu preterano zainteresovani. Također, ponuda Partizana očigledno nije takva da se ne odbija, a Sarajevo je trenutno u prilično dobroj finansijskoj situaciji pa im odlazak jednog od zapaženijih igrača u protekloj polusezoni nije prioritet. Srpski napadač Dušan Vlahović nestrpljivo čeka na konkretnu ponudu nekog kluba kako bi napustio redove Juventusa. U nekoliko evropskih giganata njegovo ime je visoko na popisu želja, a navodno je u ovom trenutku najzainteresovaniji Bayern München. Nakon što je postalo nerealno dovesti Kejna i Kolo Muanija, navodno su Vlahovićevi predstavnici obavešteni da postoji zanimanje i da je Bayern spreman krenuti u akciju. Juventus za Srbina traži oko 60 miliona evra, dok u Bayernu navodno planiraju ponuditi daleko manji iznos. Godinama se govori o odlasku Sergeja Milinkovića Savića iz Lacija. Nema kluba koji nije bacao udicu Laciju, ali Claudio Lolito nikada nije hteo da ga pusti ispod 100 miliona evra obeštećenja i čini se da je žestoko pogrešio. Srbinu za godinu dana ističe ugovor i posljednje informacije govore da bi mogao da ga produži, čime bi se potpuno zacementirao u ovom klubu na duže staze. Za usluge Sergeja je Lazio tražio sada 40 miliona evra, sve je izglednije da će ponovo SMS igrati Ligu šampiona sa Orlovima. Sportski direktor Crvene zvezde zadovoljan je izdanjem srpskog šampiona protiv Zenita. Izabranici Baraka Bahara savladali su ruskog šampiona u Sankt Peterburgu sa 2-1, ali je glavni utisak Mitru Mrkeli je igra kluba iz Beograda. Igrali smo protiv ozbiljne ekipe sa petoricom mladih u startnoj postavi. Videli su svim da ostavili odličan utisak protiv jakog tima. Pokazali smo da možemo igrati dobar i moderan fudbal. Utisak je sasvim sigurno i opredeljenje Bahara. Nije se uplašio snage Zenita, napao je visoko. To je prepoznatljiva stvar u njegovom radu. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se dopao video, lajkujte ga i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljenik. Do sljedećeg druženja, odnosno najverovatnije sutra, pozdrav!